Poštovani gledaoci, ovo su vesti. Predsednik Aleksandar Vučić priredio je radni ručak predstavnicima kineskih kompanija koje posluju u Srbiji. Zahvalan sam našim kineskim prijateljima i partnerima na izuzetnoj saradnji, na zajedničkoj viziji napretka naše zemlje i na svakoj pomoći koju su nam pružali i u najtežim vremenima, kako u vreme pandemije COVID-19, tako i danas, kada se ceo svet suočava sa ozbiljnom energetskom krizom, napisao je Vučić na Instagramu. Izrazio je zahvalnost za sve kineske investicije i podršku kineske države Srbiji, kao i zato što su uvek delima pokazivali da su istinski prijatelji naše zemlje. U akciji pojačane kontrole saobraćaja ovog vikenda pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Sremskoj Mitrovici otkrili su 596 prekršaja, među kojima 275 prekršaja vožnje nedozvoljenom brzinom, 127 prekršaja nevezivanja sigurnosnog pojasa, 60 prekršaja vožnje pod uticajem alkohola, 14 prekršaja nepropisnog preticanja, 9 prekršaja nepropisne upotrebe mobilnog telefona i 5 prekršaja vožnje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Takođe, sankcionisana su četvorica vozača koje su počinili prekršaj nasilnička vožnja. U Staroj Pazovi policija je zatekla vozača automobila Polo koji je vozio pod dejstvom kanabisa i amfetamina, a u Inđiji vozača Golfa pozitivnog na opijate. Apelujemo na vozače da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje bezbednosti i bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju. Potpredsednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević sa načelnikom generalštaba Vojske Srbije, generalom Milanom Mojsilovićem, obišao je danas komandu ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane. Komandant ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane, general potpukovnik Duško Žarković, informisao je ministra Vučevića o organizaciji, strukturi, razmeštaju snaga i zadacima tog vida Vojske Srbije. Nakon sastanka sa najodgovornijim starešinama u ratnom vazduhoplovstvu, ministar Vučević rekao je da građani Srbije treba da znaju da je ratno vazduhoplovstvo i protiv vazduhoplovna odbrana Vojske Srbije garant i siguran čuvar neba nad našom državom. Pripadnici Vojske Srbije, rekao je ministar odbrane, deo su snažnog odbrambenog mehanizma naše zemlje. U opštini Stara Pazova na neposrednim izborima pripadnici 17 nacionalnih manjina glasali su na 4 biračka mesta. U poseban birački spisak upisano je najviše Slovaka, 2875, od kojih je pravo glasa iskoristilo preko 73% upisanih birača. Većinu glasova osvojila je lista Slovaci zajedno, čiji je nosilac Aleksandar Baku iz Stare Pazove sa preko 90 osvojenih glasova. Što se tiče romske zajednice, od upisanih 563 glasača, svoje glasačko pravo iskoristio je 501 birač. Najviše glasova, odnosno preko 91%, osvojila je lista Srbija za Rome, zajedno možemo sve. Izborni dan je protekao mirno i bez ikakvih neregularnosti na biračkim mestima. Sva biračka mesta otvorena su na vreme u 7 časova, a zatvorena u 20 kako je zakonom i predviđeno. Na ovim izborima nije prisustvovao ni jedan posmatrač. U galeriji Mira Brtka Centra za kulturu Stara Pazova sinoć je otvorena izložba slika akademske slikarke iz Rusije Sofije Ječine. Ova mlada Ruskinja, osim u matičnoj zemlji, školovala se u Nemačkoj, Austriji, zatim je došla u Srbiju i poslednjih gotovo 6 godina živi u Beogradu. Staropazovačkoj publici predstavila se sa 13 radova koje su nastala u ovoj i prošloj godini sa tehnikom ulje na platnu. Izložbu je otvorio staropazovčanin Martin Prebuđila, a dela se mogu pogledati do 2. decembra. Olimpijska šampionka i dvostruka svetska i evropska prvakinja u karateu Jovana Preković oprostila se od profesionalne sportske karijere. U poslednjem meču pred prepunom halom sportsko-rekreativnog centra Šumadija u Aranđelovcu protivnica joj je bila olimpijska šampionka iz Tokija Ivet Goranova. Prekovićeva je inače pripadnica sportske jedinice Vojne akademije, a oproštajne mečeve na ovoj manifestaciji sudila je evropski karate sudija Anđelka Šavija iz Nove Pazove.
U sredu umereno do potpuno oblačno, posle podne na severu i zapadu, a uveče i tokom noći i u ostalim krajevima mestimično sa kišom. Najniža temperatura od 3 do 9, najviša dnevno od 14 do 18 stepeni. Bile su ove vesti. Hvala vam na pažnji.